Svaki projekat koji dolazi od donatora, a usmeren je na ekonomske aktivnosti, svakako da je značajan. Ovaj projekat koji direktno finansira Nemačko ministarstvo za razvoj i saradnju, za ekonomsko razvoj i saradnju, BMZ, i za Pirot je to 400.000 eura. Projekat će trajati do aprila 2025. godine i odnosi se na više komponenta. Na pomoć poslodavcima da zaposle ljude iz teže zapošljivih grupa, na pomoć ljudima koji imaju određene poslovne ideje za samozapošljavanje, a pored toga je određena i jedna komponenta za dokvalifikaciju i prekvalifikaciju koje su uveliko izvoli, dakle za ona zanimanja koja su tražena, koja na tržištu rada ljudi nemaju takva obrazovanja. Pored toga smo opremili dobrosusedski klub i tamo organizovali niz radionica za decu, dakle jedan dobar projekat. Ja bih se zahvalio donatoru, pre svega Nemačkom ministarstvu za ekonomsku saradnju i razvoj, ali i nevladinim organizacijama sa kojima sprovodimo taj projekat, a to je ASB i inicijativa za razvoj iz Beograda. Dakle, u tom nekom trouglu, da tako kažem, Nemačkog ministarstva, ovih nevladinih organizacija i grada Pirota se sprovode ove aktivnosti. Inače, tačno, pored Pirotskog okruga, aktivnosti se sprovode i u Novom Pazaru i u Kruševcu. U saradnji sa poslodavcima mi vidimo šta oni traže, a u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje vidimo šta tržište nudi. I zbog toga se organizuju programi dokvalifikacije i prekvalifikacije, ali i pomoć poslodavcima. Dakle, svaki poslodavac koji primi zaposlenog na neodređeno vreme kod sebe dobija podršku od 3750 eura po radnom mestu. Tako da poslodavci koji prime veći broj ljudi na zapošljenje mogu da dobiju pristojan novac za razvoj svog poslovanja. I to jeste cilj, da poslodavci razviju svoje poslovanje, da omogućavaju ljudima da se zapošljavaju, a da sa druge strane na tržištu rada osposobljavamo ljude za čije radnom snagom u stvari potrebno. Postoji potreba.